Evo, danas smo u hitnoj pomoći i iskoristili smo ovu priliku da popričamo malo o tome kako u ovim vrelim letnjim danima ide posao. Što se tiče ove službe, ona stalno ima posao, pa koji pacijenti se najčešće javljaju? Dobar dan. Što se tiče hitne službe, u ovom letnjem periodu povećan je obim posla. Najčešće se javljaju hronični srčani pacijenti, javljaju se pacijenti sa povišenim krvnim pritiskom, asmatičari i starije osobe koje u ovim vrelim danima se neadekvatno oblače, izađu na napolje bez adekvatne odeće i onda dolazi do kolapsa. Što se tiče mog savjeta, naročito tim starijim pacijentima, da nose slojevitu odeću, da kad izlaze napolje koriste zaštitu od sunca, neki šešir ili kapu i stalno sa sobom flašicu vode. Da bi se sprečili kolapsi koji izgledaju dramatično, nisu životno ugrožavajuća stanja, dešavaju se na javnom mestu i onda alarmiraju nas i porodicu tih osoba. U toku dana kada najviše posla imate? Što se dana tiče, između 10 i 17 sati, kada u stvari pacijenti ne bi ni trebali da izlaze po ovom vrelom danu, tada se i obim posla povećava. I uveče, posle 9, negde od 9 do 1 je povećan obim posla. Što se tiče opreme koju imate, kako raspolažete njome, mislim? Što se tiče opreme koju imamo, imamo opremu po evropskim standardima. Prošle godine smo dobili donaciju opreme od Tiger Tiresa. Oprema je zadovoljavajuća. U odnosu na ostale periode godine, da li je ovaj period možda malo, kako da kažem, alarmantnije što se tiče zdravstvenog stanja ljudi, ili? Apsolutno jeste, jer veliki skok temperature utiče na organizam, naročito na hronične srčane bolesnike, i one sa povišenim krvnim pritiskom dolazi do širenja krvnih sudova, pa nekad je kod tih sa povišenim krvnim pritiskom potrebno korigovanje terapije, jer terapija koju koriste u toku zime je neadekvatna leti, pa može doći do naglog pada krvnog pritiska. Korekcija terapije se vrši uz savjetovanje sa izabranim lekarom, odnosno mogu da pozovu broj 194 i dobit će savjet od našeg dispečera šta da rade što se terapije tiče. I na kraju, pošto će uskoro da usledi promjena godišnjeg doba, da li se očekuje smanjenje pacijenata ili... Sa pojavom jeseni i hladnih dana trebalo bi da se smanji broj pacijenata, odnosno tih naglo nastalih stanja tipa kolapsa.